Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović poručila je da i u narednoj godini svi moraju više raditi i zalagati se na planu podizanja nivoa ekonomskog razvoja Srpske, ali i dobijenih izgubljenih nadležnosti, jer bi Srpska time sigurno mnogo efikasnije funkcionisala. Vidovićeva je u intervju Srni rekla da je upravo to poenta vraćanja nadležnosti Srpske koje su prenesene na nivo Bosne i Hercegovine. Kad je u pitanju prihodi, to je Uprava za indirektno oporezivanje i naravno i tu smo napravili alternative i osmislili na koji način će se to uraditi, kako će se to uraditi itd. Da li će možda biti u prvi mjesec, dva, tu malo nekih poremećaja, gubitka prihoda itd. Možda i hoće, vjerovatno, ali mi zasigurno, sam sigurna da možemo napraviti vrlo efikasnu upravu za indirektno oporezivanje i onda na kraju krajeva da možemo da i ta poreska politika bude u Republici Srpskoj, pa da mi onda procjenjujemo i ocjenjujemo kakve ćemo stope postaviti u indirektnom oporezivanju.